Rukometaši Metalca su ovog vikenda upisali četvrti poraz za red. Bolje u Kraljevu bila je prvoplasirana ekipa Rudara iz Kostolca rezultatom 34-30 posle velike borbe i jedne od neizvesnijih utakmica u drugom delu sezone za kraljevačku ekipu. Viđena je borbenost, želja, ali je najbolja ekipa ove sezone u Super B ligi Istok-Zapad ipak bila nešto bolja i zabeležila pobedu. Vrlo brzo sledi nova utakmica. Već sutra Metalac putuje u Loznicu i istoimenoj ekipi koja je peta na tabeli sa 21 osvojenim bodom, a taj duel počinje u 20 časova. Izabranici Nikole Markovića su trenutno osmi na tabeli sa 5 pobeda, 1 remijem i 11 poraza, a nakon meča sa Loznicom u Kraljevo za vikend stiže drugoplasirani Goč iz Vrnjačke Banje. Biće to poslednja utakmica u regularnom delu sezone. Biće to posljednja utakmica Metalca u ovoj sezoni na domaćem terenu, a u okviru 22. posljednje kola gostovaće ekipi Topličanin iz Prokuplja koja se nalazi jednu poziciju iznad.